Kad u kampu, kad u kampu, reda nema, reda nema, tad se nosi, tad se nosi, greda reda, reda reda. Kad u... Gostei de aulas? Sim, gostei. Qual mais gostas? Todas. Gostei todas. Só. Qual tipo de trabalho você preferia dentro do... Se você pode escolher, o que trabalhar? Eu gostaria de estar no campo. Só no campo? Sim, no campo. Diretamente, lidar diretamente com o trabalho, porque eu gosto de viver também a natureza. Gosto de sentir. Baš volim, obožavam podučavati ljude, učiti bilo čemu, bilo to sport, bilo to ovo što sad trenutno radim, bilo kakva obuka, bilo kakvo znanje prinijeti iz mene nekome, iz svemira preko mene nekome. Meni je to vrh, ja to volim, bilo se radilo o umjetnosti, o ratovanju, o sportu, o bilo čemu, jednostavno to obožavam raditi, obožavam. I s ovim Sempre buscamos o vento, porque vento alimenta fogo. I s ovim ovdje ljudima, momcima i curama po Africi, to je poseban gušt, Observar a patilha. 2, tirar o carregador. Vi ovdje, pazi, ja sam ovdje iz drugoga svita, ja sam ovdje čovjek koji niti izgleda ko oni, koji niti razmišlja ko oni, koji ima mentalni sklop potpuno drugačiji, a prihvatili su me, zagrlili su me, da je to nevjerojatno. Papai onde olobaki bilaka na yo kokokisa ngo nazobondela yo Palmas. Vai amor, de coco Chuchu na waya, chuchu na waya, quem vai, quem fica. Zahvalni su na znanju koji dobijaju. O que você espera desse trabalho? Por que chegou no treino? Espero mostrar aquilo que aprendi, tudo que aprendi com o Vedra ao longo dos tempos, porque o objetivo... Nevjerojatno je to. Maš ti po raznim dijelovima ove naše, ja sam stvarno na svim kontinentima, osim Sjeverne Amerike i možda jesam u Sjevernoj Americi, ja se ne sjećam. Sjeverne Amerike, Antarktike, to gdje nisam podučavao ljude, nisam u Australiji zapravo. Ali ostali kontinenti svudi sam podučavao ljude, tako da mogu usporediti tu razliku, jel? Mogu usporediti ko kako prihvaća, ko kako uzima, ko kako daje. I mogu vam reći da u Africi to baš nevjerojatno je kako ti ljudi jednostavno vole naučiti, vole trenirati, vole savladati neke stvari. Meni je to poticaj strašno. Negunago
Para hoje, tudo. Próxima vez amanhã, vamos treinar mais. Obrigado. Misija otići iz Južne Amerike u Afriku i raditi šta radim je meni laka stvar, recimo. Nekom bi to bilo odluka života preteško, meni je to lako, meni je to jedan vid avanture, meni je to pustolovina, meni je to predavanje, davanje, učenje drugih i učenje, da ja sam učim od njih. Jednostavno je tako, ja u Africi učim sve, znači dajem sve što znam, a u isto vrijeme učim sve o toj zemlji, o tom kontinentu, o tim ljudima, o običajima, o crnoj magiji, o bushcraftu, o svemu što oni to znaju. Ja to tako sam po cijelom svijetu radio i tako radim i ovdje. Jednostavno, gdje se god nađem, volim disat, udah, izdah. Razumijete? Znači, volim uzeti i dat. Prvenstveno volim dat, volim, zato sam i došao ovdje. Ali usput kad sam tu, onda želim malo i naučiti njihove običaje, njihove stvari, njihov jezik, njihovu kulturu, njihovu hranu, njihovo sve, od životinjama, od tragovima, od trekkingu po ovim savanama, o flori, fauni, jednostavno je to tako. Zahvala za moj rad ovdje je gledaj, novac i sve to u redu, nema tu šta, ali ta njihova zahvalnost u vidu pisma, ja sam to jedanput govorio, već jednoj anegdoti se ispriča, to mi se već dogodilo u Africi, da mi ljudi zahvale na taj način, znači da ti zapivaju pismo, a tu i njihovi glasovi, trnački, to je nešto fenomenalno i to mi se ovdje događa svaku klasu koju sam obučio, koju sam trenira, svi su mi se tako zahvalili na taj način i ne samo na kraju tečaja što se događalo na istočnoj strani Afrike, ovdje mi svaki dan zahvale s pismom, pivaju mi i to je top, ja kad kažem da se naježim na to, ja se naježim na to. Angelina, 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 manje. Angelina, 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 manje. Angelina, Angelina, non sabila manje. Angelina, Angelina, non sabila manje. Angelina, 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 manje. Angelina, Angelina, manje. Angelina, Angelina, non sabila manje. Angelina, Angelina, non sabila manje. Angelina, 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 non sabila manje. Angelina, Angelina, non sabila manje. Angelina, Angelina, non ce ne manje. Angelina, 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 non sabila mare. Angelina, Angelina, non sabila mare. Angelina, Angelina, Angelina mare. Angelina, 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 mare. Angelina, non sabila mare. Angelina, Angelina. I onda sam na kraju
zna mi reći ono, ajde ako bude pisma toliko dobra i ja ću vam se pridružiti pa ću ja s vama pivat ovo ono. I onda je bilo sluđe ono i svaka čast. To je ono, to je baš ono vrhunska stvar, vrhunska stvar. Agora, bebe água, fica à vontade, amanhã vamos... Kad tebi dođe hrpa ljudi, znači hrpa ljudi koja želi sebi osigurati egzistenciju, sebi, svojoj obitelji, tu dolaze ljudi, meni dolaze ljudi razno raznih profila, razno raznih profesija, razno raznih godišta, znači dođe mi mulac od 20 godina koji je ono nadobudan, koji želi se dokazati, želi biti tjelohranitelj, želi biti svašta nešto. Pa dođe mi neko od 50 godina čovjek na to koji želi jednostavno naučiti da se može obraniti svoju obitelj, da može dobiti posao u firmi to i onda oni dođu. Coraje, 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 coraje. Ja sam strog, ja sam selektivan, ali ne gledam godine. Ko može izdržati trening, ko može naučiti, ko može apsorbirati to sve, meni te njihove godine ništa ne znači. É todo correto. Dedo aqui, essa parte aqui, e sempre ângulo que não pode virar na sua perna. Eu quero ver tudo isso nessa prática. Tá? Depois, postura, tá? Ó, baixo, ó, para trás. Minha arma não dança muito, não faz isso, tá? Tá estável. Senta então, vocês aí. Quando você gira, sempre. Para todos verem, senta, você está em frente. Girar, Pode pôr, levantar, senta, para não se tá bom? girar, girar. Não girar assim. Porque seu colega pode ficar assim. Eu quero matar seu colega. 180, ó. Rápido. Arma nunca baila. Tá? Certo. Manipular. Escuta. Tá? Eu quero ver isso. Vamos outra vez. Mais uma vez. Sama profesija njih, znači došli su mi delikventi, ali ja to na njušim, znaš. Delikventi dođu ljudi koji se drogiraju, dođu ljudi koji su tu iz nekih loših namjera i onda ih ja tokom selekcije, tokom treninga jednostavno proberem i zahvalim se i kažem doviđenja. Agora baixo. Pra dentro e no chão. Grandanhão você meteu no chão. Ó. Ai, ai. Que foi, Grandanhão? Tudo bem? Ó, tá? Com joelho, com mão, tá controlado. Outra vez. Ó. Ele me tocou aqui, por muitas vezes a gente toca. O que você quer? E você faz ou rápido, zoom, zoom, ou como malandro. E depois, tá? No chão. Tá? Ai não. Aí não, ó. Vai o Alman. Imao sam ovdje i dokazanih ubojica koji su došli, znači ono, ubojice, ali nisu ubojice do tipa kriminal, tipa
da su ono, oni na ulici banditi pa ubijaju ljude i to, nego u ratovanjima su znali biti, jel, znaš šta se radi u ratu, ono, ili ćeš biti živ ili ćeš biti mrtav, jel. Tako da su takvi isto dolazili, vidiš im ono, mračne poglede, ko zna što su se prošli u životu, ali, znaš, ono, karizma, dobra vibra, sve ono što ja njima dajem ih promijeni. Na kraju tečaja vidim da su to rehabilitirani ljudi, da su jednostavno bolji, da su jednostavno nasmijaniji, da su puno, znaš, ono, daš im nešto, pružiš im nešto i daš im najbitnije od svega je daješ im budućnost. Budućnost im daje im, to je najjače. Em primeiro lugar, muito obrigado pela oportunidade, obrigado Deus por ter me dado essa oportunidade. Eu precisava muito porque eu tinha uma formação para fazer a universidade do segundo ano e infelizmente não estava a conseguir pagar a propina. Paguei simplesmente um mês desde que eu comecei este segundo ano e ficou a me dificultar, não estudava mais em condições, sempre que tivesse... Quase que à noite parece que dorme, mas não dorme, porque às madrugadas você vai indo acordando sempre, porque pensando o que é que vou fazer hoje, o que é que tenho que comer. Mas graças a Deus estamos aqui, aprendi muito também por parte do instrutor. Muitas das vezes foi brando, muitas das vezes foi um pouquinho duro e, contudo, nos ensinou bastante. Većinom su mi na tečaju, većinom dolaze muškarci ili kao muški posao, ali dolaze i žene, znači bude i žena. Ima sam, ne znam sad brojčano koliko žena, ali dođu žene i ne mogu one baš izdržati tečaj, ono baš ko muško. Znaš, neke stvari su im svako, pogotovo ako im se potrefi period menstruacije i toga, onda budu ono, baš ne mogu, znaš. Ali nekako sam i tu sam ka obazriv, jeli, neću ih sad ono, nisam ja neki mače, ono mačista, znaš, ono neki ono muški šovinista, pa ono žensko si ne možeš, teško ti aj vozi. Nije, malo ih tu, malo poguran, malo ih više motiviran, izvučen iz njih šta najmaksimalno mogu, znaš. Tu dođu i majke, ono, znači, dođe mater čovječe, ima dvoje dice doma, ono, samohrana majka, znaš, i sad ona dođe, traži tu posao u toj branši i hoće se obući, hoće naučiti, grize čovječe, hoće, znaš, i to je meni super isto, to je meni ludilo, ja baš to cijenim nenormalno i ono, dajem im ono priliku, amu, kad vidim da posustane, posrne, ja ono dođem kraj nje, ajde, možeš, pokaži mi da možeš, ajde, znaš, ovo, i digneš ih, znaš, nisam ono, znaš, da te hoću zgaziti. Ne. Jednostavno. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boa tarde, daqui Banco Baia, a encomenda está pronta. Ne. Jednostavno, znaš ono, ja sam skener, ono. Rekla mi jedna prijateljica, Brajo, ti si ona magnetska rezonanca. Znači ono, jednostavno, znaš, skeniram ljude iz početka, ono, oni se čiste malo pomalo sami od sebe, ali ono, skeniraš ih iz početka kroz teške fizičke napore, kroz psihičke testove, ono, i onda odabireš ko kakav ima narav, i onda nekog vremena jednostavno igraš igru. Ako je neko dobrog duha, sposoban, ono, ti ga pomažeš. Ako vidiš da je neko tu, ono, zločest, da je neki, ono, mutikaša, da je neki mutan tip, ono, nađeš ga isto pa mu daješ malo teže zadatke, malo ga više gaziš i on odeš. Jednostavno tako moraš, selekciju moraš napraviti dobro jer u ovome poslu ako daš znanje
Ako daš znanje nekome ko će ga upotrijebiti loše, to je i na moju dušu, znaš. Tako da ne znam, ne igram se s tim stvarima, jednostavno odabirem dobre ljude koji će biti tu fokusirani, ispravni, pošteni e hrabri. A princípio, a procura de melhores condições financeiras. E segundo, profissional, para enriquecer o meu currículo. Sempre quis pertencer às forças militares ou policiais. Ovo nije prvi kontinent na kojem ja radim ove stvari, jer mi najdraži, pa svaki ima svoje nešto, svaki ima svoju neku dušu, jel? Svaki ima neku svoju priču, svaki kontinent za sebe, svaka rasa za sebe, svaki narod za sebe. Ali Afrika je ja u Africi volim biti, Afrika mi je draga. Je da je, kažem, ja kad radim s njima noćne vježbe, pa svaki put je rizik da ću doći doma, da ću imati malariju, Enemigo para lá. Enemigo para lá. Isso. Enemigo atrás. Enemigo atrás. Enemigo direto. Hvala Bogu nisam još. I takve stvari, znaš, tu je ili Čigongoju ili u Dengi, svega tamo ima, znaš. Pogotovo ako idemo u buš noću, onda te izgrizu komarci, ako se god zaštitija i repelentima i ovo i ono, mrižama i komarac nađe načina, on te bocne pa sad ako te zarazija. Tako da postoji taj jedan, rizik ovog posla, ali je gušt, šta ja znam, Zešiš. Gato! Zima! Gato! Šta ja znam, mogu ja se sad zavući odmah u sumraku neki svoj šator sa mrižom protiv komaraca i do zore biti tu i ne bi me nikad ništa ubolo, jel? Ali nije to meni pošteno, ja s njima izađem pa trčim s njima po noći, pa radim sve što oni rade po noći, pa zapalim vatru na kraju, pa sidimo uz vatru, pa razgovaramo uz vatru, ja im malo tumačim van treninga, nešto preživljavanje i tome svemu. Tako da pa ako me ugrizu, ličit ćemo se, jel? Postoje sad dobre tablete za izličit se od malarije, tako. Isso tudo é dore, isso tudo é dore. Gušt mi je trenirao s njima najviše po savani naš, po divljini, po bušu, jel? Tu mi je baš gušt, jer tu te majka priroda, Bog te tu stavlja na test, znaš, on te tu braju testira. Nós somos vivos! Nós somos gatos! Nós somos gatos! Ok, então bora, vamos! Anos de vida! Vão girando! Vão vindo! Vem girando! Não! Vem girando! Gira ali! Não, girando para aqui! Gira! Fala! Abra a boca, pô! Isso! Abra a boca! Abra a boca! Abra a boca! Tirou o carregador. Tá seguro. Tá bom. Vamos, vamos! Ok. Fala! Joga areia! Joga areia! Joga areia!
Vai Rošpinto! Naš ljudi ovdje dođu na treninge, naš cijeli bude umoran, ono sa trveno cijelog dana treniranja i onda dođe na kraju me pita ka šefe, oni ga kažu ovdje zovu šefe Vedran, jel mi možeš još malo danas trenirati? Ja gledam ono, brate miri, ja to cijenim nenormalno, znaš, i onda ih ono uvatim trenirati, ne znam, pitam šta hoćeš trenirati, pa ja bi ono malo MMA, ja bi malo borbe i to. Ja bi malo, znaš, ne znam oni moje taj i to, ali, znaš, da bi mi borbe malo, da bi učili udarat rukama i nogama, onda ja počnem trenirati, znaš. Uvijek bude, u svakoj klasi neki ono entuzijast, ono, stvarno koji želi. I mogu vam reći, znači čovjek dođe prvi put u životu, se susretne sa gardom uopće, znaš, ono, staviš ga u gard prvi put i nakon, ne znam, ure vremena treniranja ja ga bacim na fokusere, brajo, prvi put u životu tuče fokusere i tuče ih razvaljiva. Ono, ono, to je nevjerovatno kako su talentirani, znači, zato ja uvijek kažem, ono, prvak svita nije prvak svita, brajo, ti si prvak među tim ljudima koji su se tu imali sreće naći. Šta je prvak svita? Pa tako, znaš, koliko ima ovdje u ovoj zemlji, koliko ima ljudi, talenata, na ulici, ono, a brajo, znaš, ono, reći svjetski prvak, meni to smišna riječ, svjetski prvak. Bilo koga od tih ljudi da ja uzmem u dvoranu, bija bi ono top topova u tom sportu. Tako da ono... Da. Vai, šuta. Braço sempre pra cima. Você chuta com o joelho sempre assim. Muito perigoso. Sempre em cima, braço. Malo je nepravedno reći, znaš, ono, prvak svita. Meni to ne postoji. Nisi prvak svita, si prvak te organizacije koji se boriš i gotova priča. Bez obzira kojim se sportom baviš. Tako je meni ono, iako neće ja nikome ništa oduzimati. Prvak svita se vodi, ali kažem, realno prvak svita ne postoji, jer toliko je dobrih talenata svugdje da je to, da Afrika ima bolje uvjete, da ima dvorane, da ima trenere, da ne, meni majko mila. To je bila dominacija, apsolutna. Olha, vamos lembrar umas coisas. Aqui, ele me agarrou. Não, aqui. Ele me agarrou. Segurei seus dedos que não pode fugir. Tá? Entrou aqui. Ó, e agora? Ai, tá bom. Vamos ver. Mesma coisa. Não pode fugir, tá? Entrou. Ó. Oh my god! Tá? Vamos, 2 por favor. Zanimljivi su Afrikanci, znaš. Afrikanci su ko ljudi jako zanimljivi. To sam vidio na ovim treninzima, na primjer, s njima radiš ono žestoko, jak trening, ono stvarno da padaju s nogu i onda kad misliš da više ne mogu, znači ono gotovi su, leže po podu, ne mogu više. Jedan od njih ono počne, ne znam, izvodi neke ludosti, počne se smijat, krivelit i idemo, svi se dignu, znači taj njihov duh, ono, odmah se dižu na noge, odmah se vesele, odmah kreće za Afrikance, kreće pisma, uvijek pivaju, uvijek plešu. Todos nós queremos a felicidade. Todos nós queremos a felicidade. Todos nós queremos a felicidade.
Ono, dovoljno je jedan. Znači, zapali vatru i svi se dignu. I to je za ove vrste treninga jako dobro. Oh! Jako dobro, zato što ne trebaš ih ti animirat, nego ih animiraju drugi. Predobra stvar. Duhinje je stvarno super. U jednu stranu, jel? Cinco horas matutino, comando. Aqui estamos na tele, lembra? Quem desistir, perdeu. 5 horas matutino, comando. Aqui estamos na tele. Dio, Feliz aniversário! Nesta data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, carnaval sai d'água, parabéns Ave Ave, uma salva de palmas. Ja sam ovdje njih trenira, ja sad u ovom videu vi ne vidite, ja vam stavljam samo fragmente treninga i svega toga, nisam pokazao ni teoretsku obuku, nisam pokazao ništa biti previše što se radi, samo mali fragmenti, tako da steknete dojam. Ali između ostaloga šta ja njima pokazujem, znači uvijek uvalim malo Muay Thaija, uvijek uvalim malo samobrane, koja nije
u programu. Onda in uvijek uvalim capoeiru. Ovo je Angola, ovdje ima capoeire. I ono, to su sve ekstra bonusi, ja to zovem bonus učenje i oni to se prihvaćaju. Nema neko da će reći, šta će mi ta capoeira, ne, oni to vole upijat i vole sve naučiti. Često se dogodi da dođu već formirani capoeiristi, imao sam par profesora capoeire, doduše nema capoeira Angole u Angoli, to je apsurd, moja capoeira Angola se zove capoeira Angola, gotovo da ne postoji u Angoli državi, stvarno čudno, sad meni to u glavi projekt to vrati tamo. Ima ta capoeira regional, ne, capoeira contemporanja, gdje su te akrobacije i to, i dođu mi, ima sam, ja mislim 3 ili 4 capoeirista, od koja su 2 bila profesori capoeire, i mogu da reći da su jako dobri. Tako da uvijek ima nešto za zabaviti se s njima, ili pisma, ili ples, ili capoeira, ili borba, ili svašta nešto, Ja ne obožavam sve to pokazivati, jer će im, kažem, puno pomoći u životu. I to je ono što mene puni. To je ono što meni daje, wow, wow, to je super. Coisas chaves são bons, mas em situação rápida, que é mais efetivo? Golpear. Então, ele me quer tocar com essa mão. Primeiro sai do perigo, tá? Vai. Sai do caminho, tá? Aqui é qual? Fígado. Fica tranquilo, não vou bater. É fígado, tá? Aqui. Garganta. Tá, pode fazer assim, pum, no garganta. Ou assim, na garganta. Então, fígado, garganta. Entendeu? Fígado. Mas ele é duro, ele é como pedra e tem medo, poxa. Fígado, pum, garganta. Dá um toque. Ó, imagina ter poder. Ó, fígado, ou boca do estômago, tá? Olha, só um pouquinho. E ele é mais duro que vocês, ele é como muito musculoso. Vem lá pra cá. Aí. Não, essa aqui é mais. Sai do perigo, tá? Contra. Esse é o suficiente, normalmente. Se você não cai disso, dá uma na garganta, tá? Ou passa para cá, dá uma joelhada, tá? Certo. No boca do estômago. Da cá você pode dar um cotovelo, para não perder tempo. Certo. Outra coisa, mesma coisa. Você entrou, aqui, girou, dá um cotovelo, tá? Ó, vai, outra vez. Então aqui, girou, pum, um cotovelo. Escuchaste? É trampa. Tá? Pum, i sai. Dobro je ovdje u Africi je dobro što još uvijek mislim postoje, ali oni nemaju, ne možeš sad vidjeti svaku osobu ko u Europi, ko ovdje u Centralnoj Americi, u ovoj Srednjoj Americi, u Južnoj Americi, u Sjevernoj Americi, u ostalom dijelu svijeta, ti ne možeš naći. Gotovo da ne možeš naći osobu od maloga dječaca, djevojčice do odrasle osobe da nema smartphone. Tako, to u Africi jako je rijetko naći. U Africi, on govori o Mongoliji. Jako je rijetko naći osobu koja ima smartphone i to je super. To je super zato što stvarno ne vise, neš ih vidi ovako na ulici, ne vise na tome 24 sata dnevno, nema tu taj socijalni, ja ga zovem asocijalni život, ti si kao nekakav socijalne mreže, socijalni život, u biti si asocijalan si sam u svojoj kući, u svom mraku i sad ti tu nešto tipkaš ili na mobitelu cijelo vrijeme.
Tako da toga nema i onda ljudi automatski imaju više vremena za sve ostalo. Ljudi automatski više rade, više doprinose, više stvaraju, kreiraju, zato što im ti prokleti ekrani ne uzimaju previše vremena. I to je super u Angoli jer ono, jednostavno, oni to žele, oni kad vide nekoga sa smartphonom, oni žele, vidim ja želju u očima, ali nemaju, ne mogu se priuštiti to. Tako da, koliko god to nama sad zvuči kao loše nešto, jel? To je zapravo kad pogledate u praksi je jako dobro. Lorenzo me va dar tá? Vai, bloco, tá? Aqui troca, ó. Agarrou aqui, segurou, agarrou para pescoço, dá uma no boca do estômago, empuxou, entrou, Mata-leão. mata-leão. Tá? Outra vez. Pode ser bloco com essa mão, vai. Bloco com essa mão ou pode bloco com outra mão, vai, outra vez. Se bloqueio com essa mão, troca. Segurou, agarrou, pá, dentro, fechado. Vai outra vez. Se bloqueio com esta, entrou, pum, empuxou, agarrou. Já morreu. Tá, muito bom. Tá? Vamos. Mnogi moji učenici studiraju. Znači studiraju pa su došli ovdje zaraditi novac da mogu nastaviti studije, da mogu plaćati studije. Mnogi su, kao što sam rekao, samohrani roditelji, većinom žene, pa dođu da bi imali bolju egzistenciju. Mnogi su imali snove biti u toj branši, ili u vojsci, ili u policiji, specijalcima. Eu, como sou estudante de engenharia, acredito que escolheria uma área na qual eu domino muito bem. Nesse caso mesmo na área da engenharia, porque eu estou a fazer engenharia industrial. Gosto de aula. Qual foi melhor para você? Qual tipo de aula? Arma, arte marcial? Para mim, eu digo que todas foram melhores. Todas foram melhores. Vou dizer mais no aspecto de defesa pessoal. Defesa pessoal gostei mais porque eu nunca pratiquei nenhuma arte marcial. Já pratiquei capoeira, mas só que capoeira não me levou assim muito tempo. Não me levou muito tempo, só foi por aí meses. Foi por aí 3 meses que a minha mãe mandou desistir. Defesa pessoal que me apoiou porque aprendi a me defender a mim próprio. E se Deus quiser, quando sair daqui, entrar numa... Qual é a sua favorita? Minha aula favorita foi aula silenciosa, assim, do Império. Coisa militar? Sim, coisa militar. E se você... Primeira vez quando entrei aqui no centro de formação, vi o instrutor Vedra, gostei muito do instrutor, queria falar contigo no primeiro dia, mas estava com receio, pensava que devia me ignorar. Depois, com o tempo, vi que é uma boa pessoa, é humano. Não tem coração de ferro, não? Não tem, é boa pessoa. Se tivesse, devia expulsar os outros que cometeram várias vezes. Sim. Obrigado. Não, gostei bastante. Principalmente as aulas de ir na mata. Sustentar minha família. Pois saí de um emprego onde ganhava muito pouco para vir entrar nesse emprego e ganhar um pouquinho mais para sustentar a família. Não tem casa própria, só tem que pagar renda, tem que colocar a criança na escola. A esposa só começou a trabalhar 2 meses. Agora ela está a meter comida e eu ainda estou a procurar outro emprego. Vim nesse emprego para fazer mais. Okay. Gostei de aula? Muito. Estou a aprender muito. Quais são melhores? É tudo. Principalmente Krav Maga. Porque eu não sabia nada, agora já saberei como me defender em algumas instâncias, quando for ali no bairro, nas ruas, interpelado por um bandido, o pessoal já sabe como se defender, algumas técnicas que aprendi, saberei impor.
Escolta. Eu gosto muito de meter aqueles fatos, ficar com a arma assim, para meter medo nas pessoas, ficar mesmo assim, ok? Eu gosto de meter cara assim, de nervoso. Certo. Mas como qualquer ser humano, tinha ambições. E com o dinheiro que eu ganhava na altura era insuficiente para cumprir com os objetivos no período ou no tempo que eu quis. Em busca de novas oportunidades e ter um emprego organizado para dar sustentabilidade à minha família e para me capacitar. Perfeitamente, aprendi muita coisa. Qual aula você gosta mais? A aula que eu mais gostei é da defesa pessoal, uma das aulas. Imamo, ima se jednoga što smo ga zvali komando, koji je bio na komando obuci pa je nešto mu se dogodilo, psihički nije mogao proći, mislim prošao je valjda par mjeseci, ali više nije mogao. I došao je ovdje, položio je ovo i sad će raditi malo, pa će opet se vratiti u tu jedinicu. Observa bem. Olha. Perna direita atrás. 2. Mas minha pistola está sempre no direção. Quando eu cambio posição de 1 a 2, eu não vou fazer isso. Perder tempo. Estou aqui, tá? 1, 2, 3, 4. Olha agora. 5. Eu não fiz isso. Certo. Disparar a minha perna. Certo. Cuidado. 1. Tá. Ó. Tá. Levantar. Ó. ¿Viste como levantei? Minha pistola é sempre nessa direção. Ó. Levantar. Primeira posição. 1, 2, 3, 4, 5. Voltou. Ó. Voltou. Posição. De cá, você não pode levantar assim. Certo. Levanta, porque o inimigo é lá. Pom, pom. Tá? Bom. Patrulha, porra. Com vocês não. Levanta. Camina. Ataque. Alto aí. Alto aí, alto aí, alto aí, alto aí. Patilha. Fechada a patilha. Camina. É a cintura também. Ó. Abandonado. Olha. A batota. Essa batota. Levantou. Ataque. Tchau! Sempre à frente de Cotavelo. Para reaccionar. Se pistola está aqui atrás. Atrás de Cotavelo, uma pessoa te leva a Cotavelo, tira sua pistola. Tá? Posição inicial assim. Ângulo. Seguro. Você gira qualquer lado. Não vai ter acidente na sua perna. Caminhar, girar, tá? Sempre aqui. Esse ponto é perigoso. Isso é treino. Treinar para chegar nesta posição, tá? Pistola é extensão de braço. Corre. Parou, joelho. Gira. Levantou. Corre. Parou. Girou. Corre. Parou. Gira para lá. Linha. Girou. Corre. Parou. Gira para cá. Linha. Girou. Ui. Vai matar um ou outro, profeta, filha da puta. O que você está fazendo? Dá-lhe a arma aqui. Sai, desqualificado. Corre. Girou. Girou. Girou.
Girou. Levantou. Corre. Parou, gira para lá. Não precisa levantar, só troca de joelho, tá? Certo. Ó, troca de joelho. Troca de joelho. Não é muito difícil fazer isso, certo? Certo. Vai. Aleluia. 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 Amém. Eu louvo ao Senhor. Go there. No panina. Bye. Again. Yeah. Tá bom. Tikangai na embelayo. Amen. Olo tika na embelayo. Amen. Olo tika na embelayo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amém, aleluia, amém. E aqui pra te adorar, amém. E aqui pra te exaltar, amém. E aqui pra te adorar, amém. Aleluia, amém. Aleluia, amém. Amém, aleluia, amém. Aleluia, amém. Amém, aleluia, amém. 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 Oh, aleluia,
somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti. Digno de louvor, O Senhor, digno de louvor, o Senhor, Ele é digno de louvor, o Senhor, Ele é digno de louvor, o Senhor, o Senhor, o Senhor, Ele é digno de louvor, o Senhor, Ele é digno de louvor, o Senhor. Ja živim život onako kako sam sanja da bi živio. Ne bi ga minja za ništa drugo na svijetu. Jako sam ponosan na sve što sam napravio do sad u životu i nastojim raditi dalje. Pomagat, otvarat prilike i uživat. Ja sam Vedran Badžun i volim svaku sekundu svog života. Bilo se radilo o umjetnosti ili akciji. Ja jednostavno obožavam način na koji živim. Luštajte. Somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti, somente a ti, Senhor, somente a ti. Cadu campo, reda nema, tace nosi, greda reda, cadu campo, nema reda, tace nosi, greda reda. To je to, ljudi moji. Nadam se da vam se svidio ovaj video, da malo, nadam da ste radoznali bili šta ja to radim, čim se bavim. Evo vam je malo pokazalo. To je samo mali dio projekta koji radim, koji volim, koji obožavam. Znači to je jedan dio, ima
potpuno drugi dio koji ćemo snimiti, možda je video i o tome šta još dalje radim, jer postoji ovdje problem vode, postoji problem svega, znaš, tako da ovo je samo mali jedan dio čim se ovdje bavim, inače i sve ostalo šta ja radim u životu, kažem, to je samo mali dio. Eto, ako vam se svidjelo, stisnite like, pretplatite se, uživajte u kanalu, idemo dalje zajedno.